Ukrajinske bespilotne letelice napale su u noći 20. juna nekoliko regiona Rusije, saopštilo Rusko ministarstvo odbrane. Prema podacima vojnog resora, sistemi protivvazdušne odbrane presreli su i uništili 6 dronova iznad teritorije Republike Adigeje, 3 iznad Brjanske oblasti, 3 iznad Krasnodarske oblasti i po 1 iznad Rostovske, Belgorodske i Orlovske oblasti. U saopštenju ministarstva odbrane ništa se ne kaže o posljedicama napada dronom. Guverner Krasnodarske oblasti Venjamin Kondratjev rekao da je grad Slavjansk na Kubanu bio napadnut. Kao rezultat toga, privatna kuća je potpuno uništena, a lokalni stanovnik je nastradao. U selu Enem, okrug Tatkamukaj i u Adigeji, izbio je požar na skladištu nafte usled napada dronom. Šef Republike Murat Kumpilov rekao je da su u 6 sati ujutru spasioci ugasili požar, čija je površina 400 kvadratnih metara. Žrtava, hvala Bogu, nije bilo. Skladište nafte Lukoil nalazi se u Enemu. Napad dronom prijavio je i šef Tambovske oblasti Maksim Jegorov. Kao rezultat napada došlo je do praska i požara u rezervoaru na teritoriji naftnog skladišta Platanovskaja u opštinskom okrugu Raskazovski. Prema rečima guvernera, ostaci drona koji je eksplodirao u vazduhu otkriveni su u opštinskom okrugu Prvomajski. Telegram kanal Maš tvrdi da su naftno skladište Platanovskaja napale 3 ukrajinske bespilotne letelice kamikaze. Guverner Orlovske oblasti Andrej Kličkov izvestio je da u Pokrovskom okrugu je oboren dron. Prema njegovim rečima nije bilo žrtava i razaranja. Snimak napada dronom možete potražiti u opisu ovog videa.